Glava 51. Ovako govori Gospod. Evo ja ću podignuti na Babilon i na one koji žive usred onih koji ustaju name vjetar koji mori. Poslaću na Babilon vijače koji će ga razvijati i zemlju njegovu isprazniti, jer će ga opkoliti sa svih strana u dan nevolje njegove. Strijelac neka nateže luk na strijelca i na onoga koji se ponosi svojim oklopom. I ne žalite mladića njegovih, potrite mu svu vojsku. Neka padnu pobijeni u zemlji Haldejskoj i izbodeni na ulicama njegovim. Jer nije ostavio Izraela i Jude Bog njihov, Gospod nad vojskama, ako i jest zemlja njihova puna krivice svecu Izraelovu. Bježite iz Babilona i izbavite svaki dušu svoju, da se ne istrijebite u bezakonju njegovu, jer je vrijeme osvijete Gospodnje, plaća mu što je zaslužio. Babilon bješe zlatna čaša u ruci Gospodnjoj, kojom opoji svu zemlju. Vina njegova piše narodi, zato poludješe narodi. U jedan put pade Babilon i razbi se. Ridajte za njim, donesite balsama za rane njegove, ne bi li se iscijelio. Liječi smo Babilon, ali se ne iscijeli. Ostavite ga. I da idemo svaki u svoju zemlju, jer do neba dopire sud njegov i diže se do oblaka. Gospod je iznio pravdu našu. Hodite da pripovjedamo na Sionu djelo Gospoda Boga svojega. Čistite strijele, uzmite štitove. Gospod podiže duh careva Medskih, jer je Babilonu namislio da ga zatre, jer je osveta Gospodnja osveta crkve njegove. Na zidovima babilonskim podignite zastavu, utvrdite stražu, postavite stražare, namjestite zasjede, jer je Gospod namislio i učinit će što je rekao za stanovnike babilonske. O ti što stanuješ kraj vode velike i imaš mnogo blaga, dođe kraj tvoj i svršetak lakomstvu tvojemu. Vojskama zakle se sobom, napunit ću te ljudima kao skakavcima i oni će ti pjevati pjesmu. On je stvorio zemlju silom svojom, utvrdio vasiljenu mudrošću svojom i razumom svojim razapeo nebesa. Kad pusti glas svoj, buče vode na nebesima, podiže paru s krajeva zemaljskih i pušta munje s daždem i izvodi vjetar iz staja njegovih. Svaki čovjek posta bezuman od znanja, svaki se zlatar osramoti likom rezanim, jer su laž likovi njegovi liveni i nema duha u njima. Taština su, djelo prijevarno. Kad ih pohodim, poginuće. Nije taki deo Jakovljev, jer je on tvorac u svemu i on je dio nasljedstva njegova, ime mu je Gospod nad vojskama. Ti si bio malj, oružje, ubojno, i s tobom satrh narode i tobom rasuh carstva. I tobom satrh konja i jahača njegova. I tobom satrh kola koji sjeđahu na njima. I tobom satrh čovjeka i ženu, i satrh tobom starca i dijete, i satrh tobom momka i djevojku. I tobom satrh pastira i stado njegovo, i tobom satrh orača volove njegove uramljene, i satrh s tobom knezove vlastelje. I platit ću Vavilonu i svim stanovnicima haldejskim za sve zlo koje učiniše Sionu, na vaše oči govori Gospod. Evo ide na tebe goro, koja satireš, govori Gospod, koji zatireš svu zemlju i zamahnuću rukom svojom na te i svaliću te sa stijene i načinit ću od tebe goru izgorelu. I neću uzeti od tebe kamena za ugao ni kamena za temelj, jer ćeš biti pustoš večna, govori Gospod. Podignite zastave u zemlji, zatrubite u trube među narodima, pripravite narodu, zazovite na njega carstvo aratsko, minijsko i asnahansko, postavite vojvodu suprot njemu, dovedite konje kao skakavce bodljikavste. Pripravite narod suprot njemu, careve mirtske i vojvode njegove, njihove i sve vlastele njihove i svu zemlju države njihove i zemlja će se zatresti i uzmučiti, jer će se smisao Gospodnje izvršiti na Vavilonu da obrati zemlju Vavilonsku u pustinji da niko ne živi u njoj. Prestaše vojevati junaci, vavilonski stoje u gradu, nesta sila njihove postaše kao žene izgoreše, stanovi njihovi prijevornice njihove polomiše se. Glasnik će srestati glasnika i poslanik će srestati poslanika da jave cari vavilonskom da mu je uzet grad od svih krajeva. I da su brodovi uzeše i jezera izgoreše ognjem i vojnici se prepali.
Jer ovako veli gospod nad vojskama, Bog Izraeljev, čiji je Vavilonska kao gumno. Vreme je da se nabije još malo, pa će doći vreme da se požnje. Izjede me i potre me Nabuhodonosor, car Vavilonski. Načini od mene nepotreban sud, proždrije me kao zmaj. Napuni trbuh svoj milinama mojim i otjera me. Nepravda koja se čini meni i mojemu telu neka dođe na Vavilon, reći ću je stanovnici Sionski i krv moja na stanovnike Haldeske govoriće Jerusalim. Zato ovako veli gospod, evo, ja ću raspraviti parbu tvoju, osvetit ću te i osušit ću more njegovo i izvore ću njegovo sušiti. I Vavilon će postati gomila stan zmajevski čudo i podsmeh da niko neće živeti u njemu. Rika će svi kao lavovi i viti kao lavovi. Kad se ugreje, izneću im da piju i opojiću ih da se razvesele i zaspe vječnim snom da se ne probude, govori gospod. Svešću ih na zaklanjanje kao jagance, kao ovnove s jarcima. Kada se predobi sisah i uze se hvala sve zemlje, kako Vavilon posta čudo među narodima? More, usta na Babilon pokri ga mnoštvo vala njegovih. Gradovi njegovi pustoše, pustoš, zemlja sasušena i pusta, zemlja gde niko ne živi, niti prolazi kroz nju, sin čoveči. I pohodit ću vila u Vavilonu i izvući ću iz usta njegovi što je proždro i neće se više stjecati ka njemu narodi, iziće Vavilonski pasti. Izidi iz njega narod moj i izbaviti svaku svoju dušu od žestoka gnjeva gospodnjega. Nemojte da odmekne srce vaše i da se uplašite od glasa koji se čuti u zemlji. A doći će glas jedne godine, a poslije njega drugi glas druge godine i nasilje će biti u zemlji i gospodar će ustati na gospodara. Zato evo idite, Dudanika će pohoditi rezane likove Vavilonske i sva će se zemlja njegova posramiti i svi će pobijeni njegovi pasti usred njega. Nebo i zemlja i sve što je u njemu pevaće nad Vavilonom, jer će doći na njega sa severa za tirač, govori gospod. I kao što je Vavilon učinio da padne pobijeni Izraeljevi, tako će pasti u Vavilonu pobijeni sve zemlje. Koji je uteko ste od mača, idite i ne stojite. Pominjite gospode iz daleka i Jerusalim neka vam je u srcu. Posrami smo se što čusmo rog, stid popade lica naša, što ću džini uđoš u svetinju doma gospodnjega. Zato gle, idu dani, govori gospod, kad će pohoditi rezane likove njegove i po svoj zemlji njegovoj ječaće ranjenici. Da se Vavilon na nebo popne i na visinu da utvrdi silu svoju, dići će od mene na njega zatirače, govori gospod. Čuje se velika vika iz Vavilona i veliki polom iz zemlje Haldejske, jer gospod zatire Vavilon i ukida u njemu veliku vrevu i vali će njihovi bučati kao velika voda, vika će se njihova razlijegati, jer dođe na njega, na Vavilon, zatirač, junaci su njegove zarobiše, lukovi se njihovi potrše, jer gospod Bog koji plaća, doista će platiti. Opojiću knezove njegove, i mudrace njegove, i vojvode, i vlastelju njegovu, i junake njegove, da će zaspati vječnim snom i neće se probuditi, govori car koje mu je ime gospod nad vojskom. Ovako veli gospod nad vojskama, široki zidovi vavilonski sasvim će se raskopati i visoka vrata njegova ognjem će se spaliti, te će ljudi biti uzalud radili, a narodi se trudili za oganj. Reč što zapovedi prorok Jeremija Seraja sinu Niriju, sinu Masijina, kad pođe od Sedekeje cara Judina u Vavilon četvrte godine carovanja njegove. A Seraja bješe glavni postiljnik. A Jeremija napisao u jednu knjigu svo zlo koje šćaše doći na Vavilon, sve ove reči što su napisane za Vavilon. I reče Jeremija, Seraj, kad dođeš u Vavilon, tada gledaj i pročitaj sve ove reči. I reci, gospode, ti si govorio za ovo mesto da ćeš ga zatrti, da niko ne živi u njemu, ni čovjek, ni živinče, nego da je pustoš do veka. I kad pročitaš ovu knjigu, veži kamen za nju i baci u Eufrat. I reci, tako će potonuti Vavilon i neće se podignuti od zla koja će pustiti na njega,
i oni će iznemoći. Dovde su riječi Jeremijine.